Evropa mora u potpunosti da podržava Kijev i bude spremna za svaki scenario kako bi se postigao mir u Ukrajini, izjavio je francuski predsjednik Emmanuel Macron. Napravili smo ovaj skok od samog početka sukoba u Ukrajini, ali moramo da idemo još dalje. Mi to shvatamo i zauzeli smo oštar stav. Ovo pitanje ćemo pokrenuti i na zajedničkom francusko-nemačkom savetu ministara i savetu odbrane u utorak. Moramo pomagati Ukrajini da se odupre do samog kraja. Naoružavati je, obučavati, podržavati, biti spremni za svaki scenario kako bismo izgradili dugoročni mir u okviru međunarodnog prava. Rekao je Macron na zajedničkoj konferenciji za novinare sa nemačkim predsjednikom Frankom Walterom Steinmeierom. On je naglasio da bi nakon svoje trodnevne posete Nemačkoj želeo da vidi ambiciozan plan za odbranu Ukrajine, odbranu i bezbednost Evrope sa izgradnjom zajedničkog okvira za ovu bezbednost kao i zajednički pogled na rast, inovacije i konkurentnost Evropske unije. Macron je u nedjelju doputovao u prvu zvaničnu posetu jednog francuskog predsjednika Nemačkoj posle 24 godine. Na sastanku sa predsjednikom Steinmeierom Macron je rekao da današnji izazovi, uključujući sukob u Ukrajini, zahtevaju skok u saradnji Francuske i Nemačke radi pripreme budućnosti. Ranije je francuski predsjednik izjavio da se Evropska unija složila da stvori devetu koaliciju za duboke udare, isporuke raketa srednjeg i dugog dometa u Ukrajini. On je također rekao da će Francuska učiniti sve da spreči Rusiju da pobjedi u ovom ratu. Sa svoje strane, nemački kancelar Olaf Scholz više puta je izjavio da Berlin ne želi da sukob između Rusije i Ukrajine preraste u sukob između Rusije i NATO-a. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.